Šta će građanima, a šta privrednicima u zemljama regiona donijeti sporazum o slobodnom putovanju i priznanju diploma? Jesu li ispunjeni uslovi za stvaranje zajedničkog regionalnog tržišta i je li inicijativa Otvoreni Balkan ubrzala berlinski proces? Dobrodošli u Kontekst. Ja sam Žana Kovačević. Uz posredovanje vlade Njemačke, zemlje Zapadnog Balkana potpisat će 3. novembra između ostalog sporazum o slobodnom kretanju, što će građanima ovih zemalja omogućiti putovanje samo uz ličnu kartu. Ovo će biti velika novina za građane Kosova i Bosne i Hercegovine, koji su do sada imali međusobni vizni režim. Šefovi diplomatija država regiona odobrili su i sporazum o priznavanju diploma i profesionalnih kvalifikacija za ljekare, stomatologe i arhitekte, saopštio je Regionalni savjet za saradnju. Šefica njemačke diplomatije Anna-Lena Baerbock, koja je bila domaćin sastanka ministara spoljnih poslova berlinskog procesa, je istakla da neriješena situacija između Beograda i Prištine izaziva stalne tenzije i da će se to uskoro morati riješiti. Jesu li i koliko zemlja regiona spremna za saradnju i normalizaciju odnosa, što bi bio siguran put ka Evropskoj uniji? Razgovaramo u ovoj emisiji, a naši gosti su: u Prištini je Emilija Redžepi, potpredsjednica vlade Kosova, i u studiju je u Sarajevu Draško Aćimović, diplomata i bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Briselu. Dobro nam došli oboje. Hvala vam. Gospođa Redžepi, šefica njemačke diplomatije Anna-Lena Baerbock je istakla da neriješena situacija, evo rekla sam i u uvodu, između Beograda i Prištine izaziva stalne tenzije i da će to uskoro morati da se riješi. I tenzije su ponovo narasle ovih dana oko registarskih tablica. Hoće li biti možda pomjeranja roka? Evropska unija traži od prištinskih vlasti da produži postojeći rok za 10 mjeseci. Da li je to moguće? Pre svega želim da vas pozdravim sve u studiju, da pozdravim sve gledaoce vaše televizije i izuzetna mi je čast da danas o tome porazgovaramo svi zajedno. I ovo je za svaki vid pohvale, ovaj pokret, odnosno celokupan ovaj naš rad više od godinu i po dana sa ovom našom vladom u saradnji sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine pod pokroviteljstvom, znači, nekih drugih većih sila. Došli smo do ovog momenta kada trebamo ovaj priznavanje dokumenata, ličnih karata, diploma da sužimo i jednostavno to će doneti veliki benefit svima nama u regionu, a pre svega nama na Kosovu, a također i građanima Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, prestaju sve barijere koje su stvorene nakon ratnih dešavanja u bivšoj Jugoslaviji i napokon ćemo imati slobodu kretanja svih naših građana, slobodu putovanja, slobodu ekonomskog povezivanja, tako da se ovim činom, ovim gestom i vraća neko poverenje među nama svima. Znači, sem tih razmena, protoka, usluga, roba, povezivanja na kulturnom polju, povezivanja na sportskom polju, jako je bitno i povezivanje na ekonomskom polju. A da ne govorim o procesu obrazovanja koje direktno dotiče bošnjačku zajednicu koja živi na prostorima Kosova, odnosno proces nostrifikacija diploma gde su naši studenti bili ograničeni u samom startu da konkurišu za bilo kakvu vrstu posla svih ovih godina. To je nešto što je kod nas ovde na Kosovu ocenjeno kao jedan veliki pozitivan gest od strane nemačke ministarke Baerbock, koja vodi njihovu diplomatiju, ali da moram da pohvalim i Majlindu Bregu koja nam je pomogla u celokupnom ovom procesu, ali i tekako i kabinet vaše ministarke Biserke sa njenim stručnim kadrom. Može li se kroz rješavanje nekih pitanja koje tretira berlinski proces u nekim segmentima ići i ka normalizaciji odnosa Srbije i Kosova? Svakako, mi kao vlada i mi kao društvo zastupamo, znači, neku normalizaciju odnosa sa našim susjedima na ravnopravnom osnovu, znači uz uvažavanje i poštovanje svih naroda koji žive u našim okolnim državama, ali tražimo da budemo isto tako uvažavani sa njihovih strana. I tako da ovaj berlinski proces nama daje više prostora da i naša ekonomija i naši privrednici i naš
eksport i import jednostavno bude na ravnopravnoj osnovi sa njima, a ne da budemo samo zemlja, odnosno mesto gde nečiji drugi proizvodi samo se kupuju ili neko od nas stvara, od njih stvara ekonomsku dobit. U tom smislu mislim da ovaj ravnopravan pristup uz uvažavanje svih stvara jedno poverenje, stvara jednu bitnu normalizaciju odnosa na ravnopravnoj osnovi. Gospođo Džepi, koliko se u Prištini očekuje od nove vlade Srbije na čelu sa Anom Brnabić, novom starom premijerkom? Čuli smo ovih dana njen ekspoze. Može li se u situaciji naraslih tenzija zbog registarskih tablica očekivati neki napredak u pregovorima i normalizaciji? Pa mislim da nije nikome u interesu da se stvaraju ti konflikti, sukobi međusobni. Mislim da to više trebamo ostaviti sa strane. U ovoj teškoj ekonomskoj krizi naše stanovništvo i bilo koje stanovništvo u regionu, bilo koji građani ne zaslužuju da se mi, odnosno da mi stvaramo bilo kakvu vrstu konfrontacije, da ograničimo naše ljude da se slobodno kreću, da slobodno putuju, da se školuju, da rade, da žive od toga. Jednostavno i u vremenu ovog rata koji se desio i ova globalna ekonomska i energetska kriza, mislim da nikome nije u interesu da stvara međuetničke i nacionalne konflikte. Znate i sami kako se to završilo svih ovih godina u bivšoj Jugoslaviji i mislim da samo jedno demokratsko društvo uz poštovanje i uvažavanje različitih etničkih grupacija, različitih naroda, uz uvažavanje svih religija, može ići samo prema putu Evropske unije. U tom smislu smatram da i Kosovo i Republika Srbija nama je put samo prema Evropskoj uniji. Jeste li optimista kada je u pitanju nova vlada Ane Brnabić? Nova stara vlada, mislite? Nova stara. Sad ima novih ministara i novih ministarstava. Ne znam, vidjet ćemo s obzirom da ima dva Bošnjaka u toj vladi, ima nekih pomaka. Dobro, gospodine Aćimoviću, osim berlinskog procesa koji je evo počeo prije punih 8 godina, u toku je još jedna inicijativa kojom se pokušavaju povezati zemlje regiona. To je inicijativa Otvoreni Balkan i ona upravo ima za cilj unapređenje slobode kretanja roba, ljudi, usluga, ali jedni su protiv, jedni su za. Koje su sličnosti između ova dva procesa? Mislim da ono što je najvažnije je da je Otvoreni Balkan ubrzao berlinski proces koji je dugo godina bio u zastoju. Nažalost, mislim da je to jedan jako dobar projekat. Berlinski proces je, baš kao što je rekla vicepremijerka, on na neki način umiruje tenzije, omogućava jedan normalni život na cijeloj ovoj teritoriji, u cijelom regionu, što je posebno važno s obzirom da imamo sa jedne strane jedan veliki konflikt, jedan veliki rat u Ukrajini, imamo jedan svjetski ekonomski rat i mislim da nam treba saradnja, treba nam jedno poštovanje. Znači, ne moramo se voljeti, ne moramo očekivati nekakve velike emocije, ali moramo se poštovati između sebe. Tako da berlinski proces 6 zemalja koji su uključeni unutra bi trebali da pokažu te prve efekte 3. novembra. Ja se nadam da niko neće biti u Bosni i Hercegovini protiv toga. Ako Srbija ima odnose sa Kosovom što se tiče vizne legalizacije već odavno regulisane, ne vidim razloga da Bosna i Hercegovina, da bilo ko u Bosni i Hercegovini to spriječava. Nadam se da će to biti po ubrzanom procesu jer, kao što znamo, Bosna i Hercegovina nije ispunila ništa od zahtjeva koji su bili neophodni za kandidatski status, za kretanje prema Europskoj uniji i želio bih, nadam se, da će nove vlasti u Bosni i Hercegovini ili nove stare vlasti, da će na osnovu programske jednog dogovora krenuti napred i da ćemo jednostavno svi u regionu raditi na pomirenju, na suživotu, na boljoj ekonomskoj saradnji i to je jedini put, ja mislim, za naš region. Odlučeno je na sjednici Savjeta ministara da gospodin Tegeltija, dakle dosadašnji predsjedavajući Savjeta ministara, ide u Berlin 3. je li tako, novembra, na taj potpis. Šta to znači u konačnici kada je u pitanju ratifikacija, s obzirom da on dolazi iz stranke koja će opet imati većinu u državnom parlamentu? Mislim da je to jedan pozitivni signal za sve učesnike berlinskog procesa, da njegova stranka neće se suprotstavljati tome. Ne vidim ni jednog razloga da se suprotstavljaju.
Tako da pozdravljam tu odluku, radujem se da gospodin Tegeltija ide da na kraju svog mandata zaista uradi jednu dobru pozitivnu stvar. Tako da mislim da je to put u jednom dobrom pravcu i da neće doći do nekakvih blokada, jer to bi zaista bila jedna tužna stvar da ostanemo i dalje u blokadi posle 4 godine ili 20 i koliko godina unutar Bosne i Hercegovine gdje smo stalno u blokadi. Dugo se čekalo da zemlje Evropske unije preuzmu inicijativu kada je u pitanju Balkan i Bosna i Hercegovina. Najviše uticaja dolazilo je iz Sjedinjenih Američkih Država. Čini li vam se sada da je Njemačka aktivnija na ovom području? Jeste, Njemačka se aktivirala. Mislim da to donosi već svoje pozitivne pomake. Ponavljam, Otvoreni Balkan je pokrenuo u suštini berlinski proces. Zašto ja smatram da je i Otvoreni Balkan jedna jako dobra inicijativa? U prvom redu, to je inicijativa koja obuhvata predsjednike i premijere država, što označava da su oni u stanju da puno brže i efikasnije donose odluke, da se te odluke spuštaju, da tako kažem, na niže nivoje vlasti i implementiraju se unutar njihovih zemalja. I to je jako dobro, jer ako očekujemo da će ljudi u okviru određenih institucija odlučivati, njima je puno teže. Oni ne mogu donijeti odluke bez stvarnih donosioca odluka. Tako da mislim da je to jako dobar model. Mislim da bi ga trebalo na neki način objediniti Otvoreni Balkan i Berlinski proces, naći nekakav modul ili ti varijantu šta izvući od oba procesa pozitivno i kako to objediniti na jednom zajedničkom putu regiona prema Evropskoj uniji koji u svakom slučaju nema alternativu. Gospođo Redžepi, da li ima novih vijesti iz Brisela kada je u pitanju bezvizni režim Kosova sa ostalim zemljama, ne samo sa zemljama Zapadnog Balkana? Pa kao što znate, mi i dalje živimo u getoaziji, faktički izolovani smo od centra Evrope, imamo taj vizni režim i taj proces vizne liberalizacije i dalje kod nas prisutan. Znači, ne samo sa vama, nego sa celokupnom Evropom faktički. I onda sve one kriterijume koji su traženi od strane naše vlade, mi smo to ispunili, dostavili smo i čekamo taj proces da se napokon završi. E sada, sam slažem se sa našim bivšim ambasadorom, smatram da veliki uticaj Republike Nemačke i po pitanju lobiranja oko procesa ukidanja viznog režima za nas je i sada prisutan i želim da se u ime građana Republike Kosova zahvalim svim zemljama koje nam daju podršku u ovom momentu koja nam je jako potrebna, smatrajući da putovanje jednostavno bez prepreka kod ljudi stvara osjećaj slobode. Pre svega, posebno tu imamo akcenat da pripadamo nekom normalnom civilizovanom svetu. U tom smislu, ukoliko vam je ograničena sloboda kretanja, onda se i vi osjećate da niste deo normalnog sveta. I smatram da sem ukidanja ovih viza sa Federacijom Bosne i Hercegovine, nama prioritet je ukidanje viznog ovog režima prema evropskim zemljama. Smatramo da mi kao Republika Kosovo živimo u centru Evrope i smatramo da naše društvo ne zaslužuje da bude izolovano od svih zemalja gde možemo dati i dobar primer s obzirom da imamo mladu populaciju, možda najmlađu u Evropi, imamo jako obrazovanu populaciju koja može da se obrazuje, da radi, da studira i u drugim zemljama, ali i te kako smo otvoreni, videli ste da mi kao vlada doneli smo jedno rešenje da smo jako otvoreni za sve doktore, sve arhitekte, sve ljude dobre volje koji žele da rade na Kosovu i sa profesionalnog aspekta. Znači, u tom smislu vidim tu prostora i za mnoge naše akademike iz Bosne i Hercegovine. Nama je potrebno to usavršavanje po tom pitanju i svaki vid pozitivnosti oko ovih viza je za svaku vrstu pohvale i pre svega oba naša društva će imati koristi od toga. Znači, to ograničenje
stvara barijere u svakom smislu. Znači, i tako se možda povećava i neka doza mržnje prema nekom narodu, zato što vas on ne tretira na ravnopravnoj osnovi, nego posebno znači posle ovih svih ratnih dešavanja gde smo imali neke superiorne narode, neke minorne narode, onda imate osjećaj da i dalje je to u nekim sredinama dostupno nekim ljudima, nekom narodu i onda neko može da vas koristi razno raznih ličnih ili nacionalnih interesa i smatram da kosovski narod, jedna najmlađa populacija na Balkanu pre svega, zaslužuje da se slobodno kreće, da radi, živi i gde. Gospođo Recepi, može li to imati negativne efekte s obzirom na veliki procenat iseljavanja sa ovih prostora, što nije problem samo Kosova, nego i svih ostalih zemalja, da će to ubrzati taj egzodus? Nijedan političar migraciju ne može zaustaviti nigde u svetu. Koliko god vi stvorili najbolje moguće uslove za njihov život ovde, mislim da nemate pravo nikog zaustaviti. Onaj koji je imao nameru da negde ode, on će otići, da li legalnim ili ilegalnim putem. Mislite da to neće znači imati efekta? Mislim da ne. Dobro. Smatram da će tako da će se tako razbiti stereotipi i razne barijere koje ima možda kosovsko društvo prema nekom narodu ili ili koje neka evropska država ima prema kosovskom narodu. Upravo zbližavanje, razmjena iskustava, razno razne aktivnosti zajedničke, planiranje možda raznih poseta u regionu i u Evropi, mislim da će se tamo tako samo pojačati, u svakom slučaju pojačati sve naše konekcije između nas samih. Mogu samo da se nadovežem. Mislim da će to stvoriti jednu kompeticiju između država, što je također pozitivno, jer će se svaka od država morati truditi na neki način da zadrži svoje ljude, da im daje bolje i kvalitetnije uslove. Tako da zaista mislim da to može u krajnjoj instanci biti i pozitivno. Ovih dana dosta se komentarisao ovaj berlinski proces i ovaj dogovor za 3. novembar. Evropski komesar za proširenje, gospodin Varhelji, izjavio da je Zapadni Balkan dio evropske porodice i da se mora brzo formirati zajedničko regionalno tržište kako bi se iskoristila podrška Evropske unije. Kakve su trenutno šanse za to ako znamo da postoji ovaj otpor prema inicijativi Otvoreni Balkan? Mislim da je zajedničko tržište neophodno. Mislim, vi znate da sam ja vodio jednu veliku međunarodnu kompaniju u 11 država i znam kako razmišljaju velike kompanije. Da bi ušli na ovo tržište, neophodno im je ta geoekonomska strategija. Neophodno im je da u svim zemljama na Zapadnom Balkanu imaju manje više izjednačene uslove poslovanja da bi mogli ući sa svojim firmama u svaku od tih zemalja. Tako da mislim da je što prije regulišemo te stvari koje su vezane za privredu, koje su vezane za mogućnosti saradnje regiona, u svakom slučaju ćemo zaustaviti na neki način i egzodus ljudi iz naših država. Pomoćemo da se privreda razvija. Ne mislim da je loše, vrlo često se spominje u kontekstu da strane velike kompanije dolaze kao, apsolutno da, za iskorištavaju radnu snagu. Ne mislim, tu zavisi od kompanije do kompanije. Ozbiljne svjetske, evropske, zapadne kompanije, one jako paze na svoje zaposlene i trude se da u svakoj državi imaju adekvatne i kvalitetne uslove. Tako da, izuzetno nam je ovo sve važno i trebamo što prije odraditi. Mislim da potpis 3. novembra berlinskog procesa treba biti samo jedan prvi mali korak i sad ne smijemo čekati 3. novembar 2030. da imamo drugi korak. Mislim da već sad moramo dati predloge na toj konferenciji, na tom potpisu, dati hitno predloge koji će se u roku od 3 mjeseca usvojiti u oblasti privrede. Evo i ovo što je na primjer Otvorenom Balkanu bilo jako, jako jedna dobra stvar, to je ta zajednička saradnja u slučaju vremenskih nepogoda. I izuzetno je važno. Također i ova liberalizacija radnih viza.
ne samo u jednom segmentu, nego da jednostavno cijeli region ima mogućnost bez radnih viza da radi u bilo koje Da. zemlje. Sad kad ste spomenuli veliku kompaniju od 11, u 11 zemalja, šta bi to sad praktično značilo ako bi takva jedna kompanija htjela doći u region? Šta bi to značilo? Gdje bi šta tu kako funkcionisalo? Da li bi oni bili raspoređeni po svim zemljama ili bi u jednoj zemlji bio, ne znam, glavna kancelarija, u drugoj neka ispostava? Kako to funkcioniše? Pa zavisi u kojoj oblasti. Ja mogu na našem primjeru reći, mi smo imali Greenfield projekte, znači od nule, od Bugarske, Rumunije, Moldavije, Ukrajine. Onda smo radili zemlje Baltika i tu nam se stvorilo, pošto smo radili u sferi financijskih usluga sa najvećom američkom kompanijom i njemačkom. I onda nam se stvorio jedan prostor takozvane zemlje Višegradske grupe, Češka, Slovačka, Mađarska i Poljska, jer su nam naši suradnici tražili tu teritoriju. I mi smo jednostavno uradili akviziciju određenih kompanija tamo da bi spojili tu teritoriju. Bilo nam je neophodno. To imate kod svih kompanija, a posebno oni koji su vezani za neke privredne aktivnosti. Uslovno govoreći, ako imate neku od velikih proizvođača u drvnoj industriji, naravno da im treba svaka od ovih zemalja u kojoj se radi određeni segmenti, koji se na kraju krajeva možda prodaju u zapadnoj Evropi ili se prodaju nije važno gdje, ali jednostavno svaka Jugoslavija je bila primjer toga. Vi se sjećate da je proizvodnja auta, ne znam, gume su bile u Sloveniji, pa Jugoplastika je radila plastiku za proizvodnju auta u Hrvatskoj, pa smo imali, ne znam, u U Makedoniji, Sarajevu u fabriku. Sarajevu fabriku. Tako da u svakom dijelu se koristilo ono što se moglo iskoristiti u jednom zajedničkom konceptu i mislim da je to budućnost regiona. Gospođo Džepi, kako vi vidite ove prednosti regionalnog tržišta s obzirom da Kosovo nije bilo za inicijativu Otvoreni Balkan, ali jeste u procesu, berlinskom procesu? Svakako slažem se, znači to neko zajedničko tržište daje ravnopravan pristup svim procesima. Smatram da te velike kompanije mogu imati svoje lokalne kompanije koje proizvode određene proizvode u pojedinim mestima i svi od toga imaju profita. Jednostavno tako se zapošljava veći broj naših ljudi, tako se daje pristup lokalnim firmama da u okviru većih kompanija imaju svoj profit. Smatram da je to nešto što je od krucijalne važnosti za sve nas. Spomenuli ste malo pre, približimo se kraju, pa ću vas moliti za kraće odgovore. Spomenuli ste verifikaciju diploma studenata sa Kosova koji su studirali u susjednim zemljama. U Sarajevu ih je bilo dosta. Imate li neki broj možda? O kojem broju se radi? Pa nemamo tačno broj, ali veliki broj naših studenata znači je završilo studije u Sarajevu i nije to verifikacija, nego je celokupan proces nostrifikacije Da. tih diploma u pitanju i sa ovim priznanjem dokumenata znači priznaju se i njihove diplome, tako da oni više nemaju potrebe da se maltretiraju svih ovih godina preko Ministarstva obrazovanja Republike Kosova, pa Ministarstva obrazovanja u Federaciji, pa rektorat, pa znači ceo jedan proces i na kraju dođete do onog momenta kada uvek se nešto dodatno traži oko tog procesa i to vas ograničava da uopšte konkurišete za bilo koju vrstu posla. Da. Gospodine Aćimoviću, ne možemo da ne spomenemo energetsku krizu. Danas je objavljena vijest da Evropa ima više nego što je potrebno zaliha energenata kada je u pitanju nafta i plin, da tankeri, čini mi se, 35 ih pluta i čeka gdje da se slično, da se gdje da uđu u luku. Slična situacija kao za vrijeme koronavirusa i pandemije. Šta je Bosna i Hercegovina uradila kada su u pitanju zalihe i kako će građani dočekati nastupajuću zimu? Pa nažalost ne možemo se pohvaliti ni sa čim. Bosna i Hercegovina nema ni zalihe nafte, nema ni zalihe gasa, tako da jednostavno prepušteni smo susjedima. I u tom smislu je ovo važan proces koji će se dešavati da pomažemo jedni drugima, da uskladimo te politike u energetskom smislu. Mislim da su to jako važne Jesu li stvari. se susjedi obezbijedili? Susjedi su se obezbijedili. I Srbija i Hrvatska na prvom mjestu su se apsolutno obezbijedili. Bosna i Hercegovina nije.
zavisimo o nafti i naftnim derivatima, zavisimo od susjeda. Stalno se priča o toj nekoj struji koju proizvodi Bosna i Hercegovina. Vrlo je interesantno da određene elektroproizvođači, kao, ne znam, vidjeli ste u Hercegovini, jednostavno nemaju dovoljno struje. Pa mislim, ne znam onda o čemu pričamo, o nekoj velikoj proizvodnji struje unutar Bosne i Hercegovine, ako i određeni dijelovi nemaju struje. Što označava da će to biti najveći problem električna energija, jer sjećate se, na početku rata smo pričali o tome da će Rusija ići u Ukrajini na Uništenje atomno uništenje elektroenergetske mreže, elektroenergetike, i to smo da. najavili. Tako da, nažalost, to je veliki problem, će biti za Evropu. Neće Ukrajina moći isporučiti električnu energiju. Samim tim svi ćemo imati probleme. Šta je sa gasom, plinom, kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, hoćemo li i to posuđivati od susjeda, na samom smo kraju? Nećemo. Što se tiče toga, bit će sve u redu. Ja očekujem najveće probleme baš u ekstremnoj inflaciji koja je nevidljiva. Jer samo na brzinu ću vam reći, kada kažete da vam je inflacija u Bosni i Hercegovini, ne znam, 20%, da, ali u inflaciji su vam uračunati i proizvodnja, rast cijena i, ne znam, guma i bilo čega drugog, i cigle, Da. ali osnovno što je potrebno ljudima, prehrana i energetika, su porasli ne 20%, nego 200%. Tako da čeka nas teška zima. Hvala vam, gospodine Aćimoviću. Gospođo Ređepi, hvala i vama mnogo što ste uzeli učešće u našoj emisiji. Zahvaljujem se i želim sve vas da pozdravim i vas u studiju i sve vaše gledalce. Hvala vam lijepo. Hvala najljepše. Bio ovo kontekst. Hvala vam što ste bili sa nama. Do gledanja.